Sad, koliko neće biti sniman, ja se izvinjavam. Da, ne mogu se ja prijatiti. I da u drugom delu sastanka malo više damo akcenat na privrednim potencijalima sa kojima raspolaže Pirotski okrug sa 4 opštine većine. I da pokušamo da dogovorimo sa mjesec dana što skoro još jedno viđenje u Pirotu i raz. I ostali priopšte divi i stanovnika. Kako obrušili Pirotski okrug predstavlja jedan od većih okruga u teritoriji